sa radom i poštujući i vaši... Cilj takmičenja koje već 12. godinu zredom provodimo na teritoriji Srbije i 10. na teritoriji Republike Srpske je da okupimo sve one inovatore koji su spremni i sposobni i koji veruju u sebe da mogu učešćem na takmičenju da već u bliskoj budućnosti ostvare onaj konačni cilj, a to je otvaranje nekog svog novog preduzeća. Dakle, cilj takmičenja je da naučimo ljude kako se postaje preduzetnik kroz jedan čitav sistem takmičenja koji traje čitave godine. Dakle, ovo je period sada kada mi širom Srbije i Republike Srpske vršimo promociju takmičenja, dakle, što u direktnim prezentacijama, kao što to danas radimo u Subotici, što putem medija, što čemu se zahvaljujem, naravno i vama što će to raditi, gde upoznajemo sve ljude, sve zainteresovane, dakle, građane, da svi imaju pravo i mogu učestvovati na takmičenju. Dakle, kroz ovo jedno upoznavanje, to traje, dakle, do 4. maja, kada bi bilo potrebno da oni koji hoće da učestvuju na takmičenju, da se prijave na takmičenje putem sajta inovacija.org. Nakon toga će oni, dakle, biti u našem sistemu, gde do kraja godine idu i uče kako se savladavaju sve te prepreke koje mi pred njih postavljamo i na koji način treba da sve ono što su zamislili ostvare tako da od toga mogu dobiti rezultat. Kroz jedan niz aktivnosti, dakle, tokom proleća, tokom leta, tokom jeseni, ih mi učimo, ocenjujemo paralelno sa tim kako su ispunjavali svoje zadate obaveze koje su mi postavljamo pred njih, da bi na kraju svi oni bili naučeni i kako da napišu poslovni model koji stoji iza njihove inovacije. Oni će kroz taj period imati prilike da se uporede i sa drugima koji su na tom takmičenju, da upoznaju druge, da eventualno ukoliko imaju čak i nedoumice ih razreže tokom godine, ali ako imaju čak i nešto što su mislili da je mnogo vredno, da jednostavno na vreme uoče da bi možda trebalo da posvete vreme nečemu drugom. Kada sve završimo tokom godine, na kraju su naša polufinalna i finalna takmičenja, dakle, samo finale se održava 23. decembra od 20 časova i to već sada znamo, to je petak, dakle, uživo idemo na nacionalnom javnom servisu. Sve ono, dakle, što će tada ljudi moći da vide, predstavlja samo jedan vrh ledenog brega, gde praktično svi oni naši takmičari koji su do tada uzeli učešće na takmičenju, zapravo su ostvarili svoj rezultat. I nama nije cilj da na tom takmičenju dobijemo one koji su pobedili u Srbiji, već nam je cilj da u što širem obimu postaknemo ljude da se uključe na takmičenje. Tako da mi je strahovito važno i ko je najbolji u Subotici, ko je najbolji u ovom okruženju, ko je najbolji u Vojvodini. I da onda podelimo sve te nagrade i zaista svi imaju pravo, dakle, da učestvuju u podeli tog nagradnog fonda na najbolji mogući način da upravo podstaknemo ljude. Jel da ponovim još jedan put, dakle, mi hoćemo da ih učimo i da ih naučimo kako da prvo prevaziđu strah od preduzetništva, a onda nakon toga kako da zakorače u samo preduzetništvo, što znači da je naš cilj da ih jednostavno ohrabrimo i da dobijemo što veći broj onih koji će sutra otvoriti novo preduzeće. Dakle, ovde na ovom takmičenju ne postoji ni jedna oblast koja je dominantna. Iz svih oblasti bilo kakvog stvaranja inovatorskog delovanja se mogu prijaviti inovacije. Od poljoprivrede, prehrambene tehnologije, pa do mašinstva, građevine, elektrotehnike, ICT sektora. Dakle, ne postoji ni jedno ograničenje u pogledu bilo koje oblasti i ono što je za nas, dakle, veoma važno, to je da smo i u prethodnom periodu, prethodnih 11 godina, zaista imali jednu široku pokrivenost. Ipak moram da kažem, pošto se nalazimo tako u delu koji obično više potencira poljoprivredu i prehrambenu proizvodnju, da smo u poslednjih 6 godina čak 4 pobednika imali upravo iz oblasti prehrambene tehnologije i poljoprivredne proizvodnje, a i što naravno isključuje sve druge da se takođe vrlo aktivno uključe na naše takmičenje i da naravno pokažu da i u drugim sektorima mi imamo ono što možemo pokazati. Ono čime se mi posebno ponosimo je činjenica da preko 80 novih preduzeća je nastalo samo zahvaljujući učešću na našem takmičenju, gde su svi oni koji su tu učestvovali stekli potrebno znanje, ohrabrili se i danas rade, proizvode, ostvaruju dohodak iza sebe, ali naravno i uredno plaćaju porez, to znači da svi mi koji u svemu tome učestvujemo imamo zaista koristi. I osnovni moto naš je da zaista podstaknemo razvoj preduzetništva i povećanje konkurentnosti države kroz razvoj inovacija, jer sama inovacija po sebi, iako je danas svi koriste kao neku ključnu reč, podrazumeva zapravo povećanje konkurentnosti i to je najvažnije. Koliko je uspešnih ideja do sada zaživelo u praksi na taj način da su prihvaćene, da su šire prihvaćene? Dakle, taj, kao što sam rekao, samo smo dobili novih 80 preduzeća zahvaljujući tome, a naravno imali smo do sada negde oko 1300 ideja, odnosno inovacija koje su učestvovane na takmičenju, preko 7000 ljudi je kroz ovo prošlo.
I naravno, samo tržište diktira šta je to što će ostati, šta je to što će opstati. Neki su pokušavali, neki nisu uspjeli, neki su zaista napravili fantastično dobre rezultate. Ali opet da ponovim, zahvaljujući tome što su kroz sve ovo prošli, samo kao primer, pobednik iz 2009. godine je kompanija koja je uspjela da umeđu vremenu ostvari jedno zaista zapaženo privlačenje stranih investicija koje su gde je uložen novac u njihovu ideju. To se radi kod nas, dakle, nije došao novac gde će se taj novac vratiti, već naprotiv, gde će taj novac biti uložen direktno u ono što mi radimo, u našu pamet i u naše znanje koje smo stekli. Mi imamo danas pred nama prezentaciju ili promovisanje 12. po redu najbolje tehnološke inovacije u Srbiji. To je, kao što je rečeno, jedna vrlo značajna aktivnost koja se sprovodi na nivou tri segmenta, a to je s jedne strane privreda, s druge strane nauka i sa treće strane mediji. Značaj ove inicijative je u tome da se koliko je god moguće promoviše to preduzetničko i ta preduzetnička inovativnost, znači spremnost da se ideje koje postoje pojave u javnosti, daju javnosti i kao takve one pretoče u neku valorizovanu vrednost. Mi očekujemo da će iz našeg regiona, kao i ranijih godina, biti nekoliko ekipa i timova koji će pokušati da se takmiče, ali nije pobednik samo onaj ko pobedi na kraju. Pobednik je svaki onaj koji izađe sa svojom idejom, čiji tim izađe, jer se pored mogućnosti da se takmiči, dobija i mogućnost da se nekim stvarima nauče, znači da se edukuju, da dobiju neka materijalna sredstva, na kraju da se čuje za njih i na kraju možda takva ideja i može da se omaterializuje, da se vrednuje i da postane deo nekog tehnološkog procesa. Mislimo da je to suština i da zbog toga ideja koja je krenula još 1998. godine zaslužuje jednu ozbiljnu podršku i o njoj treba mnogo, mnogo više pričati, a ne samo u ovim danima kada se očekuje da se prijave zainteresovani zbog konkursa, a to je jeli, 4. maj. Mi očekujemo, ponavljam, da će biti nekoliko interesanata, nekoliko, ne možemo reći mnogo, jer to godinama nije masovno. Drago nam je što danas imamo dosta mešovit sastav i da su tu uglavnom došli učenici završnih razreda srednjih škola, jer smatramo da su najbolje ideje, u stvari ideje od onih koji smatraju da nemaju ideje, a oni ih baš imaju. Te ideje su nešto što je njihova šansa da se prvi put pojave pred stvarnošću i prvi put da se pojave pred onim što se zove zbilja u životu, odnosno pred onim što će im u stvari predstaviti njihovu budućnost. Zato ovakvu akciju treba pozdraviti i Regionalna privredna komora Subotica je odavno prepoznala ovakve akcije i aktivnosti i u saradnji sa Privrednom komorom Srbije ovo namerava da podigne koliko je to god moguće na više nivo. Privredna komora Srbije podržava projekat takmičenja za najbolju tehnološku inovaciju jer značajno doprinose napređenju preduzetničkog duha, pogotovo na bazi inovacija. Inovacije su osnov konkurentnosti svake privrede i neophodno nam je što više potencijala koji imamo u Srbiji, bilo da se radi na fakultetima, institutima, inovacijenim kompanijama ili kod fizičkih lica pronalazača da stavimo u funkciju privrednog razvoja Srbije. Stoga smo aktivno kroz komorski sistem uključeni u ovo takmičenje sa ciljem da animiramo sve one koje imaju šta da ponude privredi da se jave, jer pogotovo u 2016. godini, godini preduzetništva, fokus je na unapređenju preduzetničkog duha i to pogotovo kod mladih. A cilj ovog projekta je formiranje visokotehnoloških firmi, zapošljavanje visokotehnološkog kadra i samim tim smanjenje odliva mozgova, što je i svrha budućnosti naše zemlje. Da li slučajno imate podatak koliko neka nova tehnološka rešenja mogu da pojeftine proces proizvodnje? Zavisno u kom domenu i zavisno za koji oblik i proces proizvodnje. Kroz novu strategiju naučno-tehnološkog razvoja fokus je na inovacijama. Baš to istraživanje za inovacije, osnovne strategije razvoja Srbije do 2020. godine, gde će kroz partnerstva instituta i fakulteta pružiti se podrška privrednim društvima da implementiraju takva nova dostignuća. Mi mnogo u Srbiji ne ulažemo u istraživanje i razvoj i s aspekta pokretanja i unapređenja proizvodnje. Kroz proces privatizacije ti razvojno-proizvodni centri su ugašeni, pa se više ulaže na unapređenje infrastrukture, opremu, dok
na unapređenje kadrova i primjenu novih tehnologija malo, a pogotovo se i ne vrednuje taj intelektualni potencijal prilikom i prodaje kompanije, odnosno sklapanje ugovora s investitorima, taj intelektualni kapital koji imamo, mi ne prepoznajemo, čak i ne vrednujemo. Tako da smatramo da potencijala imamo i da ga treba iskoristiti i očekujemo kroz javni poziv koji je upravo otvoren za saradnju nauke i privrede, da se što više privrednih subjekata uključe u participaciju sa institutima i fakultetima, jer na taj način dobit će mogućnost da se njihova razvojna oblast finansira kroz financijsku podršku države, odnosno iz budžeta.